Bismillahirrahmanirrahim. Evo nas u prvom danu Ramazana i evo imamo snijeg. Bil hajr, hvala Allahu na svemu, na svakom stanju. Trenutno nemamo ni struje, ali bit će ako Bog da. Sve nam je to za pouku, da vidimo, da se barem sjetimo na trenutak miliona muslimana koji su pomjereni sa svoje ognjišta bez osnovnih uvjeta za život. Mnogi stradali, mnogi bez ičega na dunjalku. Alhamdulillah, opet mi smo dobro, samo da ipak razmišljamo o našoj braći muslimanima širom svijeta. Ramazan šerif, mubarek olsun, da ga u miru, rahatluku provedemo. Kad smo ga već dočekali, hvala Allahu, dželešanuhu, da se koristimo, da nam bude u kabulu, da nam Allah primi dobra djela i ibadete koje ćemo činiti u ovom mjesecu. Amin, ja rabbel alamin.